Dozvolite i meni da izrazim zadovoljstvo zbog uspješne realizacije ove faze projekta Biznis zone glavnog grada. Vjerujem da ćemo se svi složiti u ocjeni da je problem glavni svih tranzicionih društava, pa i crnogorskog u socioekonomskoj ravni, da je tu najizraženiji problem nezaposlenosti ili loše kvaliteta radnih mjesta, zbog čega smo mi prije nešto više od 3 godine kroz izborni program, pored unapređenja putne, komunalne, sportske infrastrukture, bogatijeg kulturnog života i sadržajnijih socijalnih servisa, posebno mjesto opredijelili za podršku biznis zajednici. Vjerujem da ste svi imali priliku da registrujete da je prethodnih nekoliko mjeseci i godina Uprava glavnog grada raspisala veliki broj javnih poziva i dala bespovratna sredstva brojnim preduzetnicima. Obezbijedili smo solidan fond i za žensko preduzetništvo, za preduzetništvo u određenim dijelovima grada gdje smo željeli da sačuvamo autentičnost tih prostora. Pomogli smo početnike u biznisu, ali sa poljoprivrednike također, ali sa punom sviješću da su ipak biznis zone najvažniji i najvredniji projekat koji treba da obezbijedi i postakne ekonomski razvoj. Gradonačelnik je rekao u uvodu kakvi su nam statistički pokazatelji kada je u pitanju nezaposlenost. Prethodnih godinu dana se drastično povećala, to su poražavajuće informacije. Rekao bih da tu imamo 2 glavna faktora, jedan je pomenu, dakle to je koronavirus koji je napravio ozbiljne ekonomske posljedice, međutim ozbiljna društva i ozbiljni sistemi se već suočavaju i sa tim izazovima i traže način kako da prevaziću te probleme. Dakle, to je jedan objektivni faktor koji je uticao na veću nezaposlenost ne samo u Crnoj Gori nego u čitavom svijetu, ali rekao bih da mi imamo jedan autentični faktor, a to je nesposobnost i neodgovornost aktualne vlade koja nije pokrenula ni jedan novi projekat, koja u nedovoljnoj mjeri realizuje već započete projekte. Vlada koja nas je na početku svog mandata zadužila za 750 miliona eura, tvrdeći da će ih usmjeriti za kapitalni razvoj. Danas nemamo ni centa, maltene, za neke projekte koji su trebali već da budu realizovani, i dok naša vlada snom mrtvijem spava kad je u pitanju ekonomski razvoj, mi smo pridali gaz kako bismo obezbijedili ekonomski razvoj u biznis zonama glavnog grada. Želim sve skupa da podsjetim da smo mi opredijelili vrlo atraktivan prostor za razvoj biznisa. Dakle, to je maltene od Turskog puta, od distributivnog centra pa sve do aerodroma Podgorica, gdje god je imovina glavnog grada, mi smo opredijelili za biznis zone, i u moru, da kažem, složenih zakonskih procedura, vjerujem, ipak poštujući zakone, našli optimalan pravni okvir koji je jako stimulativan i posticajan za razvoj biznisa, i napravili proceduru, imali jako dobar odziv predstavnika biznis zajednice. Želim da vas podsjetim da smo najprije krajem 2019. godine donijeli novu odluku o biznis zonama, novu zbog toga što prethodna nije bila usklađena sa vladinom uredbom o biznis zonama, i kada je naša odluka dobila sve neophodne saglasnosti od nadležnih državnih organa, mi smo pola godine kasnije u Skupštini glavnog grada donijeli odluku o proglašenju biznis zona, a 2 mjeseca kasnije također na Skupštini glavnog grada donijeli smo razvojni plan za biznis zone. Nakon toga smo animirali privrednike, prosto biznis zone nisu nov koncept i nisu nepoznat koncept u Europi i razvijenom svijetu, ali svaka sredina, zavisno od svojih potreba, od svojih afiniteta, kreira određena pravila. Dakle, mi jesmo zaista gledali najbolja iskustva, ali nismo mogli da prekopiramo, već smo bili kreativni i pravili neki okvir za koji smo vjerovali da će biti stimulativan za privrednike. I u finalu, nakon puno prezentacija, nakon puno animiranja, podsjetit ću da smo i na poslovnom savjetu glavnog grada govorili o biznis zonama nekoliko puta, da smo za predstavnike diplomatskog kora i predstavnike međunarodnih organizacija, asocijacija u Crnoj Gori također organizovali posebne prezentacije. Svako naše putovanje podrazumijevalo komunikaciju na temu razvoja biznis zona, i na kraju smo u finalu objavili 4. maja biznis zone, prolongirali rok 2 puta zbog velikog interesovanja biznis zajednice, i finalno 24. augusta ove godine smo
dobili ponude i 30. avgusta, prije nekoliko dana, smo otvorili ponude i čim prije željeli da predstavimo ukupnoj javnosti rezultate tog javnog nadmetanja. Sada je pred komisijom glavnog grada, koju je oformio gradonačelnik, da analizira sve ponude, njihovu ispravnost i prosto da na bazi toga procijenimo u kojoj mjeri i koja ponuda može da dođe do zaključenja ugovora i do izgradnje objekata koji će omogućiti novu zaposlenost u Podgorici. Dakle, broj pristiglih prijava je 17. Kada bi se sve te prijave realizovale, to bi značilo da će se u Podgorici zaposliti 2791 građanin, odnosno novo zaposleni. Ukupna vrijednost investicija je 310 miliona eura, dok je za komunalno opremanje ponuđeno 20 miliona eura. Komisija koja će raditi na ocjeni pristiglih ponuda će bodovati ponude na bazi utvrđenih kriterijuma koji su bili poznati na dan objavljivanja javnog poziva. To znači da će 35 poena dobiti onaj ponuđač koji maksimalno 35 koji je ponudio najveći broj zaposlenih. Dakle, mi smo stavili skalu da onaj ko ponudi 175 novih radnih mjesta i više može da računa na 35 poena. Vrijednost investicije podrazumijeva maksimalnih 30 poena, dakle onaj ko ponudi 15 miliona i više eura će dobiti maksimalan broj poena, do 15 poena, odnosno maksimalnih 3 miliona eura će dobiti onaj investitor koji ponudi do tog obima komunalno opremanje i po 10 poena se odnosi na zaštitu životne sredine, odnosno maksimalan broj poena će dobiti one investicije, odnosno oni investitori koji će izgraditi objekte koji nemaju negativan uticaj na životnu sredinu, a i naravno važan nam je i rok realizacije. Drugi stimulansi su se odnosili na prodaju zemljišta, ali mi smo tokom ove prijave dobili samo ponude za dugoročni zakup zemljišta, čemu smo se više radovali. Podsjetit ću vas da smo mi u slučaju da za istu urbanističku parcelu dobijemo ponudu za zakup ili ponudu za kupovinu urbanističkih parcela, mi smo prioritet davali javnim pozivom onom investitoru koji ponudi zakup. Ovo je lista kompanija koje su ponudile biznis planove za biznis zone, dakle ima domaćih, ima i inostranih koje su u Crnoj Gori formirale preduzeće. A na ovom slajdu vidite koje površine u okviru dominantno tri urbanistička plana su ponuđene. Dakle, riječ je o agroindustrijskoj zoni, riječ je o servisno-skladišnoj zoni sa ražirnom stanicom i riječ je o industrijskoj zoni A. I na sljedećim slajdovima ćete imati priliku da vidite kako izgledaju konceptualno, odnosno idejna rešenja koja su dostavljena mogućih budućih objekata na prostoru biznis zona glavnog grada.